današnja konferencija Socijalističke partije Srbije vezana je za poljoprivredu, šta smo uradili pre u prethodnom mandatu, šta planiramo nadalje. Mi smo se, dakle, ispred Socijalističke partije Srbije u prošlom mandatu izborili i nadam se to se i vidi kod poljoprivrednika da povećamo fond za poljoprivredu skoro nekoliko puta. Imate za primjer da smo u zadnjih 5-6 godina skoro dali preko 300 miliona dinara preko fonda za poljoprivredu. Dakle, u ovoj 2016. je do sada ubedljivo najveći budžet od 50 miliona dinara. Tendencije, kažem, da do tamo do 2019. 2020. godine taj budžet bude i do 100 miliona dinara. Dakle, to smo mi preko Skupštine, preko naše odborničke grupe Socijalističke partije Srbije izdejstvovali.